Svetska zdravstvena organizacija preporučila je Ukrajini da uništi veoma opasne patogene koji se čuvaju u laboratorijama u toj zemlji, kako bi sprečila moguće curenje. SZO je istakla da je nekoliko godina sarađivala sa ukrajinskim medicinskim vlastima kako bi pomogla u primjeni bezbedonosnih praksi. U okviru ovog rada SZO je snažno preporučivala Ministarstvu zdravlja Ukrajine i drugim nadležnim organima da unište posebno opasne patogene kako bi se sprečilo eventualno curenje, navodi se u elektronskom pismu koje je ova organizacija uputila agenciji Reuters. Svetska zdravstvena organizacija međutim nije saopštila kada je preporuka data, niti je dala konkretne informacije o vrstama patogena ili toksina koji se čuvaju u ukrajinskim laboratorijama. Nije poznato i da li su preporuke SZO sprovedene. Ranije zamjenica američkog državnog sekretara Victoria Nuland izjavila da u Ukrajini postoje biološki istraživački objekti, kao i da Kijev i Washington sada rade na sprečavanju da materijali koji su tamo akumulirani dospiju u ruke ruskih snaga. Ministarstvo odbrane Rusije u reagovanju navelo da je ovim rečima Nulandova potvrdila učešće Pentagona u vojno-biološkim programima u Ukrajini. Ministarstvo odbrane Rusije ranije je održalo prezentaciju iz koje proizilazi da su Sjedinjene Američke Države potrošile više od 200 miliona dolara na rad bioloških laboratorija u Ukrajini, a koje su učestvovale u američko-vojno-biološkom programu, prenosi Sputnik.